Rješenja za sanaciju plaže na Adi Bojani koja nestaje u ovom trenutku nema, jasni su u morskom dobru. Javno preduzeće zapravo operativno realizuje planove koji se odnose na ozbiljnije uređenje prostora. Za problem erozije ne postoji, erozije na Adi ne postoji još uvijek trajno rješenje. Očigledno da ono što je rađeno u ranijem periodu nije održiv način. Dakle, samo nasipanje bez dodatnih intervencija ne daje rezultate. 350.000 kubika pijeska u prethodne dvije godine izvađeno je sa Račve i ušća Bojane u okviru projekta produbljivanja desnog rukavca rijeke. Na to je, prema podacima Uprave za vode, do danas potrošeno 2 miliona eura. Međutim, ne zna se kada će plaže biti nasute. Mi smo i prije mjesec dana ustupali dio materijala koji se nalazi na ušću. Ono o čemu treba voditi računa jeste da se nađe neko održivo rješenje, jer smo mi prošle godine već ustupili javnom preduzeću Morsko dobro 112.000 kubika koje je razasrto na plaži Adi Bojani i tada smo dobili jednu veliku novu površinu koja je djelovanje vremenskih faktora ponovo izgubljena. Za hitnu situaciju trebalo bi konsultovati, to je dogovoreno. Ministarstvo koje organizuje izradu studije je angažovalo obrađivača da predloži neko rješenje koje bi sad mogli kao hitnu mjeru preduzeti da se sanira stanje dok počnu radovi na trajnoj zaštiti od erozije. Očekuje se da studija očuvanja i revitalizacije plaža na Adi Bojani bude gotova u decembru, ali ni to nije sigurno. Svi znamo, studiju trebamo uraditi, kvalitetna rješenja moramo uraditi, ali to se ne radi ad hoc jer postoje i procedure, ne samo u njenoj izradi i usvajanju, nego i u javnim nabavkama s jutra ili prilikom naručivanja određenih poslova koje traju, a ono što ne čeka je Ada Bojana. U međuvremenu, hotelsko-turističko preduzeće Ultinska rivijera pokušava da spasi objekte. Prvi bungalovi su već u vodi. Doveli smo kamion koji je istovario nekoliko onih većih kamena ispred tih objekata i nadamo se da će to barem privremeno pomoći da zaštitimo naše objekte i našu imovinu. I dok ribari ukazuju da je plaža počela rapidno da nestaje od kako je krenulo vađenje pijeska sa ušće u ogromnim količinama, u Upravi za vode smatraju da to ne može biti uzrok jer je, kako navode, sve rađeno po projektu koji je strogo definisan. Iz Morskog dobra najavljuju konferenciju na ovu temu naredne sedmice kada bi se možda moglo doći do nekog rješenja.